Poštovani gledalci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandar Kenik. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 30-godišnjeg ST zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio tešku krađu i neovlašćeno korišćenje tuđeg vozila na području Banovaca. Sumnja se da je provalio u jednu privatnu kuću i ukrao tehničku robu, garderobu, novac, dokumenta i ostale vlasnikove lične stvari. Također se tereti da je neovlašćeno bez pristanka vlasnika upravljao tuđim automobilom, oštetio ga, a zatim ostavio u dvorištu napuštene kuće. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Predsjednik Republike Srbije Tomislav Nikolić razgovarao je danas sa ministrom inostranih poslova Kraljevine Španije Jose Manuelom Garcia Margaljom. Srbija je uz vas i mi smo veoma zahvalni na podršci po pitanju Kosova i Metohije, kao i na tome što pružate podršku na putu punopravnog članstva u Evropsku uniju, rekao je Nikolić. Ministar inostranih poslova Španije Jose Manuel Garcia Margalj zahvalio se predsjedniku na snažnoj podršci uzajamnom prijateljstvu, a posebno na podršci na izboru za članstvo u Savjetu bezbednosti i saradnji u međunarodnim organizacijama i podvukao da Španija podržava teritorijalni integritet i suverenitet Srbije. Potpredsjednica vlade Srbije Zorana Mihajlović otvorila je danas u Beogradu poslovni forum Srbija – Ujedinjeni Arapski Emirati. U okviru prve posete Srbiji predstavnica Savjeta poslovnih žena iz Dubaija i poručila da je to novo poglavlje u saradnji dve zemlje u mnogim oblastima. Raja El Gurg, po Forbesovoj listi jedna od najuticajnijih žena na Bliskom istoku, kaže da će preduzetnice ojačati privrednu saradnju Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Mihajlovićeva je u Palati Srbije rekla da saradnja može da bude unapređena posebno u oblasti zdravstva, obrazovanja, turizma, banjskih lečilišta, poljoprivrede i infrastrukture. Anabela Stošić, učenica prvog razreda gimnazije Branko Radičević iz Stare Pazove i Branislav Pop, također iz Stare Pazove, učenik gimnazije Jan Kolar u Bačkom Petrovcu, osvojili su juče ravnopravno prvo mesto na republičkom takmičenju iz slovačkog jezika za učenike srednjih škola u kategoriji prvog razreda. Takmičenje je održano u Bačkom Petrovcu za razliku od učenika gimnazije u Petrovcu i Kovačici, gde se nastava odvija na slovačkom jeziku. U Staroj Pazovi se ovaj jezik uči fakultativno kod profesora Aleksandra Ćirkovića. Ove godine je iz staropazovačke gimnazije i ekonomske škole Vuk Karadžić učestvovalo 4 njegova đaka. Učenike koji su osvojili jedno od prva 3 mesta, Nacionalni savjet Slovačke nacionalne manjine nagrađuje odlaskom na jednonedeljni letnji kamp u Slovačkoj. Na ovogodišnjem 22. bijenalu fantazije u Turčijanskoj galeriji u Martinu u Slovačkoj u konkurenciji oko 5.500 radova iz 33 zemlje svijeta među nagrađenima su i učenici osnovne škole Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove. Gabriela Domonji, učenica 6.1. razreda, osvojila je jednu od 4 ravnopravne nagrade koje je dodelio Jan Varšo, predsjednik Kancelarije za Slovake u dijaspori. Zahvalnice su dobile Jana Opavski, Ela Faraga, Jana Jašo i Dejna Domonji, učenice 5. razreda, zatim Milinka Stejček, 8. razreda, Miroslava Maho, 6. razred i Laura Hruškar, 7. razred. Tema bijenala bila je priče, mitovi, legende i njihova magija brojeva. U Vranju je od 9. do 15. maja održana jubilarna 10. školska olimpijada na kojoj je u disciplini bacanje kugle Luka Savić, učenik osnovne škole Slobodan Savković iz Starih Banovaca, osvojio 2. mesto. Na školskoj olimpijadi u 15 sportskih disciplina ove godine takmičilo se rekordnih 7.000 osnovaca i srednjoškolaca iz cele Srbije, a Luku je za takmičenje pripremala nastavnica fizičkog vaspitanja iz Starobanovačke osnovne škole Milica Savić. Održavanje olimpijade su podržali Ministarstvo sporta i omladine i Savez za školski sport Srbije, koji je i partner sportskih igara mladih. Luka inače trenira košarku i fudbal, a uz školu će nastaviti i dalje da usavršava svoje umeće u atletici i bacanju kugle. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo, duvaće slab do umeren severozapadni vetar. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 26 stepeni Celzijusa. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.